إن الحمد لله تعالى نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه ونعوذ به من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله تعالى فهو المهتد ومن يضلل فأولئك هم الخاسرون وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ونبيه ورسوله وصفيه من خلقه وخليله ثم ما بعد. Ko bi nam ukratko za jedno 15 minuta ponovio što smo zadnji put govorili? To je puno. Dobro, u 5 minuta. Dobro, o čemu smo pričali zadnji put? Ha? Ima li neko? O poslaniku, bravo. Jeste, upravo tako. Pričali smo o poslaniku, sallallahu alejhi ve sellem, jeste. Dobro. I ovoga ćemo puta pričati o poslaniku, sallallahu alejhi ve sellem, jeste. Dobro. Mi smo govorili u našem prvom druženju da je poslanik sallallahu alejhi ve sellem čovjek kao ostali ljudi. I dokazivali smo nešto što se ne treba dokazivati. Ali smo to morali uraditi zbog toga što dolazi nešto nakon toga što će nam zahtijevati ovu tematiku. Da imamo bar taj nekakav površni pregled o tome i da znamo dokaze. Jer čovjek dosta puta zna i niko ne sumnja da su poslanici bili ljudi od sinovi Ademovi. Međutim, kada bi neko došao sa par šubhi, možda bi mogao posumnjati da postoji tu ipak nešto posrijedi, da je to drugačije. Uglavnom, kako god da bilo, mi smo pričali da je poslanik sa osrame čovjek i da ima ljudske osobine i da je razlika između njega i drugih ljudi objava. Time što ga uzvišen je Allah odabrao za svoga poslanika. Od dokaza, i ovim ćemo završiti inša Allah danas i počet ćemo s jednom novom cjelinom ili novim pitanjem, bolje kazati, jeste to što je poslanik sa osrame bio bolestan kao i ostali ljudi. Bolovao je. Kaže Abdullah ibn Mas'ud kako je došao kod Buhari i kod muslima. Došao sam jednoga dana kod poslanika sa osrame i stavio svoju ruku na njegovo tijelo. Pa sam rekao, Allahu poslaniče, ti goriš. Maš grozi, maš temperaturu, Allahu poslaniče, ti goriš. Kaže, jeste. Tako je sa nama poslanicima. Kaže, Allahu poslaniče, je li to zato što imate dvije nagrade? Imate duplu nagradu? Kaže, da, upravo tako. Što mi imamo duplu nagradu, imamo i duplo iskušenje. Kaže, neće muslimana zadesiti iskušenje, odnosno uznemiravanje, bilo se radi o bolesti ili nečemu drugom, a kaže da Allah kroz to neće dati da ga očisti od grijeha kao što lišće pada sa suhog drveta. Pa je to znači vjerniku. I kad se razboliš ti ponekad, da te neko pita, hoćeš da se očisti od grijeha kroz bolest, rekao ne, nikako, ima li drugi kakav način. Ali uzvišen je Allah želi da te iskuša onim kako došlo od Isu, što prezireš. Ima nešto najviše mrziš i prezireš da time budeš iskušan, a to je da šta? Da moraš ponoviti ispit. Tako. Ali te Allah hoće iskušati kroz to. Čim što ti prezireš. Šta god čovjeka da zadesi, to je od odlika vjernika što ima za to nagradu čišćenja od grijeha ovdje na dunjalku i velike stepene na ahiretu. Pa je poslanik, znači bolovao kao i ostali ljudi. Kod Buhari, kod muslima je došlo predanje od Enesa ibn Malika. Da je poslanik, pao sa svoje jahalice. Da je pao s jahalice i da je zgulio desnu stranu. Kaže, pa smo došli da ga obiđemo. Došla sabi da obiđu poslanika, sallallahu alaihi wasallam. Pa je nastupilo vrijeme namaza. Pa smo klanjali i on je klanjao sjedeći. Nije mogao znači da ustane ili kako na namaz. I kaže, i mi smo klanjali za njega sjedeći. Pa je rekao poslanik, sallallahu alejhi ve sellem, kada je završio namaz, kaže, imam je da se slijedi. Imam je da se slijedi. Kaže, kada donese tekbir, donesete i vi. Kada učini seždu, učinite i vi. Kada digne se sa sežde, dignite se i vi sa sežde. A kaže, kada kaže, semi Allahu limen hamide, i vi kažite, ili kada se digne sa rukua, dignite se i vi, i kada kaže, semi Allahu limen hamide, vi recite šta? Rabbena, velekel hamd. A kaže, kada bude klanjao sjedeći, klanjajte i vi sjedeći. Klanjajte i vi sjedeći svi skupa. Znači, dođe imam u džamiju, ima za sebe 1000 klanjača, ne može klanjati, i on sjedi i klanja. I kaže svima, sjednite i klanjajte kako ja klanjam.
Može li to tako? Može. To mu je dovoljno za otkaz. Neće više nijedno klanjati. Neće efendija klanja i taj, to će biti zadnji. To je razilaženje među učenjacima. Veliko je razilaženje ako imam klanja sjedeći, hoće li šta i ostali klanjati? Ima li dokidanje u ovome propisu ili nema? Razilaženje među učenjacima. Ali ono na čemu su definitivno složni jeste da je bolje imamu, to spominjem vam i Rukudame, to spominjem vam i Neuju, ali među moji drugi učenjaci, da je bolje imamu da nađe zamjenu. Da nađe, jer je namaz čovjeka koji stoji, koji ima kijam, potpunio od onoga koji šta? Ovaj ostavio rukn. On ima opravdanje, tačno. Međutim, kijam je rukn namaza i onaj ko može da stoji, to je potpunije, to je bolje. Znaš što izlazeći iz razilaženja. To je razilaženje među učenjacima i da se iziđe iz tog razilaženja. A naročito onda to biva sporno ako ljudi ne znaju šta. Propis. Tako. Da kaže ovaj, ne znaju ljudi propis, kaže Allahu Ekber. Allahu Ekber. Još malo će nas iz džamije ovdje s negdje ovaj, nekakvu bogomolju tamo da se molimo. Promijenjuju vjeru, je li tako? Jedna je prilike jedan naš brat nagovorio jednog da dođe u džamiju da posluša predavanje. Pa je došao, jedva on to prelomio da dođe. Znate kako to je priča, mediji, problemi, je li tako? I on jedva, i kad je došao u džamiju, jacija namaz, predvodio je čovjek koji je bio musafir. Iskratio, naravno. Sad ovi tebi usta. Ja sam ti, kaže, rekao. Rekao šta me čeka. A može to izdati na dobro nikako. Jeli, to je, ljudi ne znaju, kad ljudi ne znaju propis, e onda je problem. Ljude, prije nego što propis primjeniš, trebaš ga šta? Podučiti, trebaš ga upozoriti, trebaš da nešto pripremiti to, jer je taj udar za ljude je ovaj, težak. A u svakom slučaju, šta je bilo s poslanikom sa ostalim? Ha? Znači, zgulio je desnu stranu nakon što je pao sa konja. Jeli, pa je to dokaz njegove ljudskosti. Da je on, jel tako, od Benu Adema, da ga snalazi ono što snalazi i ljude. I da je znao gajb, ne bi se ovo sigurno desilo. Tako. Kao ni ome što je pao na ispitu. Tako. Da je znao, znači gajb tražio bi ili drugog profesora ili drugi, tražio bi nekakav, ne znaš gajb, pa si čovjek i snalazite ono što snalazi ljudi. Isto tako, liječenje od rana koje je zadobivao poslanik. Došao od Isehla ibn Sada i Sa'idija radijallahu ta'ala anhu, da je upitan čime ste liječili poslanika sa osam njegove rane. Pa je rekao, kaže, nema danas na zemlji niko da to poznaje bolje od mene. Kaže, liječili bi njegove rane tako što bi došla Fatima radijallahu ta'ala anha, pa bi, kaže, zapalili hasuru. Znate što je hasura? Je, prostirka jeste. Ovaj, u to vrijeme je bila pasura u trske ili tako nešto spletena. I kaže, onda bismo, kaže, uzeli taj pepeo i stavili ga na ranu poslanika. Znači, pa je morali se i krvarenje zaustavljati, ili tako? Kao i ostali, znači, ljudi, bez ikakve razlike. Isto tako, njegova smrt, sallallahu alaihi vseleme, i bolest, kada je bolest se povećala, kako došlo u hadisu, Ebu Musa Lešare od Buhari kod muslima, pred smrt, znači, to je sve, znači, dokaz da je poslanik, sallallahu alaihi vseleme, jedan od sinova Ademovi. Isto tako, poslanik je znao zaboravljati. Ponekad zaboravi nešto. To što od Isu Ajše, radijallahu ta'ala anha, koga bilježe Buharija i drugi, da je poslanik, sallallahu alejhi ve sellem, čuo čovjeka kako uči jednu suru po noći. Pa je rekao, Allah se smilo ovome, kaže, sjetio me, podsjetio me na ajet koga sam bio zaboravio. Bio ga poslanik, jel može, nije ovdje zaborav, nisam nikad čuo ovo prvi put, nego smetnuo je, mi zaboravimo nešto tako, kad te neko posjeti, kaže, znam. Da tako. Sjećam se toga, znam to. A u protivnom da te ne posjeti, ne bi se mogao, jel ne bi se sjetio. Tako da je poslanik, znači, mogao i zaboraviti. Jedne je prilike klanjao, kako došlo kod imama Ahmeda i kod imama Nesaije, u djelom Mučteba, sa vjerodostojnim lancem prenosilaca, klanjao je ljudima, predvodio ih u namazu. Pa je zaboravio jedan ajet. Pa je upitao nakon namaza, kaže, je li među vama u Beji?
Je li tu ubej među vama? Kažu, jeste Allaho poslaniče? Jesam, kaže Allaho poslaniče, tu sam. Pa reći ubej Allaho poslaniče, kaže, je li to aje dokinut ili šta je s njega? Ili si zaboravio? Pa se poslanik slavno nasmijao, kaže, nisam zaboravio, nisam, nije dokinut, kaže, već sam zaboravio. Pa je mogao, znači, zaboraviti ajet i učio je tako, kaže, da nije bio među vama ubej, kad mi na učenje bilo naporno, pa je stao. Zar, kaže, nije bio među vama ubej da mi otpočne učenje. Pa je to sve dokaz, znači, da je poslanik slavno, je li bio kao i ostali ljudi. Isto tako njegova smrt. Inneke mejitun, o innehum mejitun. Ti si smrtnik i oni smrtnici. To jeste, ti ćeš umrijeti kao što će umrijeti Ebu Bekr i Omer i Osman i Ali i u tom propisu vi ste isti. Samo je poslanik sam odvojen. Zašto? Molim. Aha, šta da? Ja sam razumio sve ko sumnja, a ne zemlja. Da ne bi neko posumnjao da je poslanik sam ipak u tom propisu šta? Vi ste smrtnici, ali Allahov poslanik je za nešto tu šta? Ne, nego odvojen si posebno da izbije ljudima iz glave bilo kakvu mogućnost da razmišljaju o tome da je poslanik u tom propisu šta? Drugačije da on neće umreti. U njemu dolazi objava, Kur'an ostaje, ko će tumačiti, kako će, šta će, ne, ne, mora poslanik sam ostati na zemlji. Ne. Uoma dželna li bešani min kablike l'huld, efe imite fe humul halidun. I mi nijednom čovjeku prije tebe nismo vječnost propisali. Zar ti ako umreš, hoće li on do vijeka živjeti? Nego znači poslanik je li u tom propisu, kao i ostali ljudi, je li u potpunosti. Znači nema nikakve razlike. U smislu tako da duša napusti tijelo, da ima ukop, ostavite se zagrobni život. Kako je u zagrobnom životu? Tu se ljudi razlikuju s ono svojim deređima i djelima. Ali mi govorimo o tom momentu odvajanja duše od tijela i je li tako, odlasku s ovoga dunjaluka. Oma Muhammedun illa rasulun kad halet min kablih rusul. Efe imate ukutinan kaleptum ala akabikum. Kaže, nije Muhammed sallallahu alaihi sallam ništa do poslanik, a i prije njega bilo poslanika. Ako on umre ili ubijen bude, hoćete li se vi starim stopama vratiti? Znači, može biti ubijen i može biti šta? Jesu neki poslanici ubijeni? Definitivno. Definitivno. I zato najgori čovjek je onaj koji ubije poslanika ili koga poslanik ubije. Jer je u ovom slučaju ubijen najbolji čovjek, a u drugom slučaju ubijen ko? Najgori čovjek, jer poslanik neće ubiti nego najgoreg čovjeka. Neće ubiti nego najgoreg šta? Čovjeka. Kaže Ibn Abbas radijallahu ta'ala anhu, kako bilježi Buhari u svome sahihu, kada je preselio poslanik sallallahu alejhi ve sellem, ustao je Ebu Bekr među ljude i rekao, kaže, ko je obožavao Muhammeda, Muhammed je umro. A ko je obožavao gospodara Muhammedova, pa on je živ, ne umire. I to je Ebu Bekr, tu razboritost nije niko među sahabama imao ko je Ebu Bekr. I to samo ukazuje da je Ebu Bekr da ne može parirati mu ni Omer, ni bilo ko drugi do sahaba. Ustao, znači, situacija gdje je bila uzburkana, to je bilo, znači, ko je eksploziv? Ljudi ne mogu vjerovati, ne mogu i neće time da se pomire. Kako se mi možemo pomiriti da je Allahov poslanik nije više među nama? Čovjek nekad umre dijete ili najbliži pa ne može sebi doći nikako. Kamo nam da poslanik? Ali Ebu Bekr kad je ustao, ga to smirio skupinu. Kaže, on je živ, ne umire. Tome nas je učio poslanik koji je preselio. On nas je umiro, on nas je učio da obožavamo gospodara Tebarake o Teala. Potom je proučio, inneke mejitun o innehum mejitun. Ti smrtnik i oni su jeli, smrtnici, i učio i druge ajde sura Ali Imran koje smo citirali, koji ukazuju da poslanik sallallahu alejhi ve sellem da je u stvari čovjek kao i ostali ljudi. Isto tako, od dokaza tih jeste što je poslanik sallallahu alejhi ve sellem zabranjivao da mu neko pripisuje nešto od svojstava koja su vidi striktno, eksplicitno za uzvišenog Allaha za uđelu. Pa je rekao u hadisu kod Buhari, hadisu Ibn Abbasa, kada je čuo ljude određene, rekao je, nemojte me, kaže, hvaliti uznosno kao što su kršćani hvalili Isa, sina Marijemina. Kaže, ja sam Allahov rob i njegov poslanik, pa recite Allahov rob i njegov poslanik. Nemojte učiniti ono što su drugi činili od svojih poslanika i da su ih pretjerano hvalili.
i došao kod imama Ahmeda sa vjerodostojnim lancem, da je poslanik sa osvojem čuo čovjeka koji je rekao ja se jidena ibne se jidina, o ja hajdena ibne hajrina. Kaže, o predvodniče nas, naš sine našeg predvodnika, o najbolji naš sine najboljeg, ili sinu najboljeg. Pa je rekao poslanik sa osvojem, kaže, o ljudi, kaže, govorite ono što ste govorili. Govorite ono što je bilo poznato među vama, a to je šta? Abdullah i Rasuluhu, Rasulullah, Nebijullah, to tako govorite. Kaže, nemojte, kaže, da vas šeitan obmane, da vas šeitan obmane, a ja sam, kaže, Muhammed, njegov rob, pa recite njegov rob i njegov poslanik. Nemojte me, kaže, dizati na stepen koji mi nije Allah dao. Dobro, je li poslanik su najbolji? Nema sumnje, predvodnik čovječanstva, najbolji, bolji i od meleka, bolji, najbolji Allahovo stvorenje. Međutim, kaže šta? Nemojte me dizati iznad stepena. Ovo je skromnost poslanika sallallahu alejhi ve sellem. Kao što je rekao, ne treba nikome da kaže da je bolji od Junusa ibn Metaa. A nema sumnje da je poslanik sallallahu alejhi ve sellem, da je među poslanicima tilka rusulu faddalna ba'dahum ala ba'd. I to su poslanici, mi smo odlikovali jedne na drugima. I da među poslanicima postoji odlika. Ali nije dozvolio, iako je u hadisu Ibn Mađe rekao, kaže, ja sam ene sejidu valedi ademe jeum al qiyameti wala fahr. Kaže, ja sam predvodnik sinova Ademovi na sudnjem danu, glavni, prvak. Ali, kaže, ne, bez hvalisanja. Što mi kažemo, nije hvalisanje. Ali nas je obavijestio o tome što je šta? Dužnost da nas obavijesti, jer to je šarijat. Da znamo ko je predvodnik ljudi na sudnjem šta? Danu. I da to nama bude ponos što smo sledbenici koga? Poslanika sa osam. Da nema druge odlike nikad na sudnjem danu, nego da je naš poslanik koji je nama poslan predvodnik ljudi i da svako gleda u njega i u njega se prstima upire, da on čini taj najveći šefat koji je, jel, koga drugi neće smjeti razmišljati o njemu, a kamo li su brati uzvišenom Allahu? To bi nam bilo dovoljno kao odlika. A da ne govorimo sve druge odlike koje ima naš Rasulullah, sallallahu, ali nam to ne daje za pravo. Šta? Nemojte me dizati na stepen kojim dio dao uzvišeni Allah. Jeste, imaš taj stepen Allah poslaniče, ali ne možeš ti suditi među ljudima, određivati ko će u dženet, ko će u džehennem. Ali možeš činiti šta? Šefat. I to je u domenu ljudskom. To mogu činiti i vjerovjesnici, i dobri, i šehidi, i jel tako? To ostaje Allahovom dozvolom. A nemaš ti ništa u svojoj ruci, Allahov poslaniče, u tom pogledu. I kako je islamska akida jednostavna? Znači, 1 plus 2 plus 2. Ništa. Nikakvi nejasnoća nema. I ne možeš ništa kazati što razum ne može pojmiti, što ne može prihvatiti. Niti ima nešto se kosi sa razumom, iako akida sama po sebi, je li tako, razum tu nema plaho čega. Učešće osim da shvati i da vjeruje. Ja ne može razum, je li tako, ulaziti na što pitanje gajba i tako dalje. Međutim, sve odgovara prirodi čovjeka i tom zdravom, je li tako, teuhidu ili monoteizmu. Dobro. Došlo je tako, isto tako danas radijallahu ta'ala anhu, da je poslanik na bitci na Huneinu. Kad je bila, znači, bitka se kad je bila u jeku svoje žestine, neki za sabi se i povukli. Došao je poslanik među mušrike. Sišao sa svoje jahalice, pustio jahalicu, ovio oko njega koliga. To je zaista hrabrost. To ne može rat nego onaj koji je ubijeđen da je šta? Ne poslanik. Ne može, to ne može rat niko drugi. Nema te hrabrosti. Te hrabrosti nema. I kaže, ja sam Allahov poslanik. Kaže, ja sam njegov rob. Pa se je borio sam. I nisu mogli navoditi. Sam među njih došao i još da im dokaže, to si išao sa jahalice. Tako. Ja sam Allahov rob i ja sam njegov poslanik i on će me pomoći. Pa je poslanik, ali sam je tako, opet potvrdio svoje šta? Robovanje uzvišenom Allahu i da je on čovjek. Uzvišen Allah kaže poslaniku, ali sam je, wa'bud rabbeke hatta yatiyakal yaqin. I obožavaj svoga gospodara dok ti smrt ne dođe. Obožavaj zato što si rob. I dok smrt ne dođe, zato što si šta?
stvorenje pa ćeš umrijeti. Kullu nefsin zaikatul maut. Svaka će, tako duša, smrt, osjeti, pa i naš poslanik, sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. I klanjao bi noć toliko da bi njegova stopala naticala. Pa kada ga Ajša, majka vjernika, upitala zbog čega Allah poslanik što radiš, Allah ti je oprostio one prijašnje i kasnije propuste, kaže, zar da ne budem Allahu zahvalan rob? Zar ne budem Allahu zahvalan rob? Pa nikada nije rekao da je nešto više od roba. A rob je stvorenje. I nema ništa, znači, mimo onoga što imaju ostali robovi, osim, kažemo, što je poslanik, sallallahu alejhi ve sellem, odlikovan objavom. Pa je nakon toga, kada je ostario, onda je sjedio, kanjao bi noću, sjedio bi i učio. Nije više mogao stojati. A kad bi došlo vrijeme rukua, onda bi ustao šta i učinio ruku. I to je jedan način klanja noćnog namaza. Da čovjek klanja sjedeći, sve čini sjedeći, ili stojeći, ili pola sjedeći, pola stojeći, ili tako nekako. Sjedi dok uči. Ti je ustao da klanjaš oči namaz, umoran, tako teško stojati, noge te bole nešto, ne znam. Radio si puno. I hoćeš da sjediš, sjediš, nije problem nikakav. I kad želiš da ustaneš, šta? Želiš da ideš na ruku, ustaneš, dovršiš nešto, ajeta, učenja, kako će dio poslanik, i nakon toga učiniš šta? Ruku i sežda i ponovno sjediš. Salallahu ala rasulillah. I dovio je naš poslanik, salallahu ala rasulillah, ja haju ja kajum, ja haju ja kajum, bi rahmetike estegis, aslih li še'ni kulleh. وَلَا تَكِلْنِي إِلَا نَفْسِ طَرْفَةَ عَيْنِ Dovi je uzvišenog Allaha za uđel, njegovim lijepim imenima, živi, koji se u životu održava. Nemoj me, kaže, prepusti samo u sebe nikoliko treptaj ok. Pa da je poslanik imao nešto prije se rekao, bo ja, je li tako? Nemoj me prepustiti nikako samo u sebi. I kaže, popravi moja stanja i sve što se tiče mene, nemoj me, kaže, prepusti nikome od ljudi. Da neko brine o ljudi. Ha. Wallahu yasimu ke minan nas. Uzvišeni Allah kaže u Kur'an, Allah će te sačuvati ljudi, od ljudi. Pa je tražio kod Allaha utočište, ili tako, i da ga sačuva od ljudi. I dovio je kako? Ja mu kalib el kulub, sebit kalbi ala ta'atika, ala dini, kod drugoj predaj. Ako je poslanik sam dovio, znači učvrsti moje srce na istinu, znači opet Allahu poslanik nema ništa, nego je samo rob, i dovi svome gospodaru, je li tako da ga, čak kad ga Ajša upitala, došla kod imama Ahmeda u Musnedu, ima predanje koje, ha, moglo bi mu se prigovoriti, možda stane lanca, ovo je ispravnija su predanja, ova što su došla od Ibn Omara i što su došla od Nevas ibn Semana ili Kilabija kod imama Ibn Mađu i njegovom sunenu. To se, ali i kod Ajše se kaže, Allaho poslaniče, čujem te, kaže, često da kažeš ja haju, ja kajum, da kažeš ja mu kalib el kulub, Sebit Kalibala, kaže, ja Ajša, oma ju aminuni. Kaže, Ajša, ali ko mi, kaže, garantuje? Kaže, ljudska srca su između Allahovih prsta, okreće ih kako žele. Kaže, Ajša, ko mi može garantovati? Možeš mi ti, Ajša, garantovati? Ako ja ostavim tu dovu, garantuješ mi ti, Ajša, da ću ja? A on ko? Postani. Za garantova ne može postani skren s pravog puta. Ne može postani kazati suprot onome što Allah uzvišeni hoće. I ako pogreši u svome ičtihadu, gdje može ičtihadi, dođe objava, pa ga šta? Ne može biti nikako da se da bude prešutana ta greška koja se učini, kažemo, pod navodnicima greška, jer tu je poslaniku bilo dozvoljeno da šta? Da ičtihadi. Uprotivno, tamo gdje nije bilo dozvoljeno, Allahov poslaniče, tako i tako, šuti, ne zna. Ne zna odgovora. Kad dođe Džibril, kaže, pozovite mi čovjeka nazad. Da mu kaže. Kaže, inna hasanati udhibne se ijate, zalike zikrali zakirin. Idi. Dobra djela brišu loša djela, to što su radio od prestupa, nisu radio velike grijehe, dobra djela će to izbrisati i svojim putem. Ne, nema odgovora dok ne dođe šta? Ne dođe objav. Kul la ekulu lekum indi hazainu Allahi, wala a'lamu al-gajb, wala ekulu lekum inni menek. In et tebiu ila ma juhajlej. Kaže uzvišeni Allah u suri An'am. Kaže, ja vama ne govorim, a ja imam ko sebe Allahove riznice. Niti vam govorim, znam gajb. Niti kažem, ja sam melek. Kaže, ja samo slijedim ono što mi se objavljuje. Samo slijedim ono što mi se šta? Objavljuje. Pa, znači, nema poslanik, ali sad nema ništa sa gajbom.
osim šta? Ono što uzvišeni Allah otkrije. Ono od gajba što uzvišeni Allah daje, tako ljudima. Fela yuzhiru ala gajbihi ahada, illa men irtada mir rasul. Nikome ne zna niko njegov gajb, niti ga ko može dokučiti, osim onome kome je uzvišeni Allah dozvolio svoji šta? Poslanika da nešto zna. Pa je poslanik znao nešto od ovaj, što mu uzvišeni Allah da. Ovaj. Govorio za Ibn Abbasa. Spominjao se, kažu, kao da gleda u gajb kroz prozirni zastor. Zbog njegovog šta? Njegovog tog firaseta, te njegove pronicljivosti. Gleda kroz gajb, ali ima šta? Ovo je skazi, pronicljivost mu je jaka, ali ima ipak šta? Zastor, ne zna gajba, ne zna Ibn Abbas gajba, niti bilo ko drugi, ako ga nije znao poslanik, on neće ga znati ashabi. Ali čovjek ponekad može biti pronicljiv da kaže nešto i da uzvišeni Allah da ga u tome šta? Da mu da u tome teufika i uspjeha, znači da može prozrijeti, jel tako, ili može ovaj pretpostaviti šta bi se moglo dešavati. To je pronicljivost vjernika, to došlo u hadisu. Čuvajte se šta? Pronicljivost vjernika, iako je hadis daif. Ali, je li tako, može velik biti pronicljiv? Ako ne znajte, čitajte siru Omera pa ćete vidjeti. Omer koga je skenirao, to mu je bilo. Nije mu trebao niko više nakon toga. Allah može dati, je li tako, vjerniku, ali ne treba čovjek da se oslanja na to pa da on bude sudija među ljudima, je li tako? I da on vidi koga god neko uzme za prijatelja, kaže samo da ga ja vidim, samo minutu da ga ja skinem i to je, ja ću odmah kazati kakav je on čovjek. Nemaš ti to živio, tako. Može na prvi pogled čovjek djelovati da je, jel tako, katastrofa od insana, a on ne može biti bolji. Ali, jel tako, otišao na ispit i vidi ocjenu. Nakon toga, težak samom sebi. In et tebio ilama juha ilaj. Ja samo slijedim ono što mi se objavljuje. Znači, ne izlazim ja iz tog okvira nikako. Apsolutno, nema tog izlaska. Slijedim ono što mi se objavljuje, čime smo zaduženi, šta i mi. Isto je li tako da slijedim. Kada je, ima predanje kod imama Ahmeda u Musnedu, kod Ibn Huzeime i kod imama Al-Behevija u Sunanu, od Džafer ibn Abi Taliba, kada su otišli u Abesiniju, kod kralja, pa je pozvao, pa su tražili tako Kurejše da vrate oni tu jednu skupinu, eto koja je buntovnici. Vratimo buntovnike u Meku, da mi to možemo, jel tako, da mi možemo to kontrolisati, onda i možemo mi jednostavno raditi od njih šta želimo, jer tu su na našem terenu. A kad su oni obesinu negdje pobjegli, to će postati ovaj vjernici, mu'mini pravi, njihov iman će se povećati, broj će se, omasovit će se to, vrati nazad. Pa nije dozvolio ovaj Nadžašija, Allah mu dao razum i pamet, i zato ga je počastio zbog njegove pravde, Allah ga je počastio din islamom, što njegov narod nije primio islam. On je živio među narodom koji nisu bili muslimani, bili kršćani. Ali njega Allah počastio islamu zbog pravde koju ima pri sebi. Jer pravda ne može doneti nego dobro. Kaže, ja neću, kaže, vratiti nikoga dok ne čujem, kaže, oni šta oni govore. Pa su doveli, pa su ovi dogovorili, kažu, Džaferu ti pričaj, ti snajreći ti među nama. Pa je Džafer govorio, kaže, Allah je poslao među naš poslanika. Kaže, znamo njegovo porijeklo, i znamo njegovu iskrenost, i znamo njegovu povjedljivost, i znamo njegovu čestitost i čednost, i pozvao nas je obožavanje Allaha, da ostavimo obožavanje kipova, mi smo činili to, i pa nam je to zabranio od, jel tako, ružnih stvari, ratovanja, kidanja rodinskih veza i slično tome. Ali spomenu šta? Znamo njegovo porijeklo, znamo, poslao čovjeka jednog od nas. Pa su ga tako doživljavala sahabi poslanika, sallallahu alejhi vesellem. Kada je bio kisatul ifk, potvora naše majke, kada su munafci iskoristili to, je tako njima pogodno vrijeme, i to je sunnet munafika u svakom vremenu. Znači, on čeka, jedva nešto čeka, pogodno da iskoristi protiv vjernika. Je tako? A situacija tako ima zato što su vjernici ljudi. A dosta puta to biva, je tako, napumpano, biva falsifikovano, nije to original, nego to jednostavno želim etiketu da ti prišijem na leđa, pa su kazali tako što su rekli, pa je poslanik živio sa osam u jednom vremenu. Ja ne znam da je u njegovom poslanstvu, salosaname, bilo za njega težeg perioda od ovoga. Možda griješim, ne, ovo nije, znači nikakav, ja nemam dokaza u redu, neko sad kaže šta je dokaz, ja nemam dokaza. Ali ono šta je poslanik, kako je to došlo i palo, njemu je Ajša bila najdraža žena.
čestita, kćerka čestitog, ovaj, i nakon toga da dođe naj, pazite, nije bila, ni za jednog poslanika nije bila mahana to što mu žena neće da vjeruje. To je bila mahana Luta, ali sam i nuha, ali samo što žene nisu vjerovali. Nije bilo. Neće da vjeruje. Ovo sin ovoga neće da vjeruje. I zato u komentaru Allahovi riječi fehane tahuma. Pa su njih dvije pronevjerile njih dvojicu. Lutova i Nuhova. Žena pronevjerila njih dvojicu. Kaže Ibn Abbas, kaže, nije bila pronevjera vezana za čednost. Kaže, nikada žena poslanika ne učila nemoral. Jer to je za poslanika najgore. I zato ja ponekad ovako upalim negdje tamo na kanalima nešto, ne na kanalima, nego na YouTube, one rasprave, pa dođu ovi što imala srca njihova za zapečatio, ovaj, koji kažu za Ajšu, našu majku, da je, ja Allah, vallahi da nema, hajmo, nemamo u Kur'anu ni jednog ajeta. U Kur'anu nemam ni jednog ajeta o tome da je očistio uzvišeni Allah Ajšu, hajmo tako pretpostaviti, ništa nema o tome. Logika, zdrav razum i tvoje poštivanje tvoga poslanika nalažu da kažeš nemoguće je da uzvišeni Allah da poslaniku ženu koja je šta? Nemoralna. To je nemoguće. Allah, da neko, izvinite što ću ovako kazati, da neko od nas supruga, nekog od nas da bude optužena, kazali bi, Boga mi, to je čovjek musliman, ja ne vjerujem da bi ga Allah iskušao time, on je čedan, on je u džamiji, zna da je i sedaku, ne može ga svesti nego lijepo osjetnog lica, da ga Allah time iskuša, ne vjerujem. Može ostaviti, može izgubiti posao, može mu neko auto ukrasti, može ovo, ali ne može šta? Tako nešto ne vjerujem. I onda dođemo do poslanika sa osvim i kažemo šta? Lahavna onako, te ne. Da je neko rekao za majku njegovu ili za sestru tako nešto, bio bi spreman da ovaj dunjaluk digne na noge. Moja majka nemoralna, ti si tamo on kopile. Ali kad dođe u pitanje žena poslanika, majka, vjernika, svi, onda nije problem. Jedne prilike, jedan je Šisa raspravljao tako s tom skupinom. I, je li tako, ono je oko Ajše, je li tako, kaže Ajša, eto, šta vi kaže tome? Kaže, Ajša nemoralna, tako on spomenuo, nije on spomenuo, govorio njemu, kaže, a kada se kaže Ajša nemoralna, kaže, našim, ovako on priča, kao, ne znam, kao da pričaš ti danas dole na čarši, neko kupio novinu. Kaže, naši su imami kazali da ne treba vrijeđati Ajšu, da ne treba vrijeđati Ajšu. Tako on to kaže. I onda ga ovaj sašega, na tanak led ga navuče. Kaže mu, čuo sam, kaže, da je žena od vašeg Mehdija, da je ona, ono je muta brak sklapala i tako. Jaka čovjek skoči kad udari šakom. Kad se zajapuri, crveni se. Kaže, pa to sam htio. Kaže, kad se majka vjernika spomene, kažeš, ne treba, nije dobro. Zato što je poštuje ko? Naša braća Sunije poštuju, jel tako, ko braća naša Sunije poštuju. A kad se spomene žena Mehdija, jel tako, ne pogreši ovog imama, onda se sve zajapuriš, hoćeš prsnut od muke. Pa gdje ti je ljubomora prema poslaniku, sallallahu alejhi ve sellem? I napiše se knjiga na 1000 stranica, nemoral drugo lice Ajše. I prodaje se. Bogam nije to napisao Ehlu Sunnet. I onda dođete nama i kažete, pa vidite, braća, ne možemo mi biti braća nikako. To bratstvo je, znači, ovaj, kao benzin i vatra. To se nikako spojiti ne može. Možemo biti braća kad prihvatite, jel tako, Kitab i Sunnet i praksu Selefa i naše učenjake i protekfirite sve one koji su kazali da je Kur'an nepotpun i da ovaj se Sunnet poslanika sa osvrne prihvata i koji govore suprotno jel, tako kur'anskim ajetima, kada to nisu muslimani, mi se nje odričemo, a onda nakon toga možemo biti braći. I da slijedimo zajednički ono što je inne tebio ila maju hajlej. Ali to nakon toga da mi budemo samo braća da po tepih guramo nešto, a vamo kažemo, je li tako, govorimo sve ono što je suprotno, to ne možemo, to bratstvo ne može uspjeti. To bratstvo nema ništa. Ali nije to tema našeg predavanja. Mi smo pričali o čemu? O Ajši radijallahu anha kada je potvrđena zašto? Za nemoral.
Pa je poslanik bio u jednoj teškoj, jedna faza u njegovom poslanstvu koja je bila jako teška. Jer ne može dokazati ništa. Ljudi pričaju, Ajša bila negdje, ostala, je li tako? I pričaju ljudi, govore, poslanik sam vjeruje njoj, zna. Pito je Zeynep bint Džahš. Kaže Zeynep, kaže, šta znaš o njoj, reci. Kaže Allah poslaniče, kaže, čuvam, kaže, svoj vid i svoj sluh. Kaže, ne znam u njoj nego dobro. Pa je nakon toga Ajša govorila, kaže, Allah je sačuvao, kaže, njenom bogobojaznošću. A ovo je sad bila prilika da se, da Ajšu zalijepi, što mi kažemo, za patos, je li tako, da spusti vrijednost Ajše kod poslanika, salosreme, a da ona ispadne tu, je li tako, ovaj, najdrža poslaniku, salosreme, kaže Allah poslaniče, kaže, čuvam svoj sluh i svoj pogled, kaže, od laži, od neistine, kaže, ne znam u njoj nego dobro. Ne znam, jes mi ona inoća, među nama je ono što je među inoćama, ali ja ne znam o njoj nego dobro. Pa kaže, pa nije upala u ono što uštala upala Hamna bint Džahši, neki drugi ashabi, Mistah i drugi koji su tako pričali. Allah bio zadovoljen sa svima ashabima poslanika, salosrame, bez obzira, jel tako, greške nije sačuvan niko, ali to su najbolji ljudi koji su boravili na zemlji. Pa kaže, pa je došla objava. Sjedi poslanik sa osaname, pa dođe objava, pa se nasmijao. Kaže, Ajša, kaže, a Allah te je, kaže, očistio. Kaže, Allah te je očistio. Prvo što je rekao, Allah te je očistio. Allah ti je, pa je kazala majka, Ajšina radijallahu ta'ala, kaže, ustani, kaže, poslaniku, priđi mu sada, ovaj, zahvali mu se. Kaže, vallahi, neću. Neću, kaže, nikome zahvaljujem, samo uzvišenom Allahu. On me očistio. Ja samo uzvišenom Allahu zahvaljujem. Pa je to Ajša nakon toga tako pričala. Njoj je bilo jednostavno. Znaš što ona bila? Ona je bila bolesna, a nije znala. Ljudi pričaju po Medini, ona ne zna šta se govori. I tek majka izišla sa majkom Mistahovom, od tog Mistaha što je prenosio i pričao, kad je krenula i posrnula, pošla da padne, kaže, propao je, kaže, Mistah. Kaže, pa sam joj rekla, Ajša, kaže njoj. Ona kaže, za svoga sina propao je Mistah, ta majka njegova. Pa Ajša kaže, pa sam rekla, ma što govoriš to, Allaho robinju, kaže, što diraš, kaže, čovjeka, ovaj, pravi zdravo, što to govoriš tako? To je bila uvreda. Kaže, šuti, kaže, čeri, kaže, ti ne znaš šta se priča. Hoće kaže, to moj sin priča, on to isto tako prenosio, tako. Pa mnogi ashabi su nisu pričali to što su željeli, nego jednostavno šta? Glasine, pričaju, glasine se digla, se tako, prašina oko toga, pa ljudi pričaju i prenose. Uglavnom, poslanik se u te teškoj fazi, nema objave. Dok ne dođe objava, sabura je Allaho poslaniče. Je li tako? Salallahu ala resulim. Kada je objavljena teoba, kada je došlo da je oprošteno Ka'bu ibn Maliku, njegovi dvojici drugova, kaže, došao sam, kaže, kod poslanika, salallahu ala resulim, tebruku esariru vođihi. Kaže, a crte njegovog lica blistaju sreće. Znate kako se vam čovjek vidi na licu, vidiš da je sretan što je došla šta? Objava koja je potvrdila oprost trojici ljudi koji su, čiji je slučaj izostavljen, jel tako? Kasnije došla u tome objava, to je značenje ajeta, iako su oni izostali za bitke šta na Tebuku. Kaže Allah poslaniče, je li od tebe ili od Allaha? Iako u propisu stvari nema razlike, poslanik neće kazati, nego ono čime je uzvišen, ali zadovoljan. Međutim, je li tako, kada dođe, je li za tebe isto kad neko spomene hadis u Buhari i ajet? Je li isto? Ne može biti isto, braću. Može biti isto nikako. Hadis je dokaz, da dokaz. Možemo sigrati hadisom, ne možemo sigrati. Moramo prihvatiti hadis. Ali ne može biti snaga hadisa, ne može biti kao snaga čega? Ajeta iz Kur'ana. S te strane, je li tako? Iako po pitanju rada, po tome mi ne pravimo razliku. Radimo i po jednom i po drugom. Međutim, što je li isto kad dođe hadis kod Buharije
I kad dođe mutevatir hadis. Ili isto. Ne može biti isto. Ovaj pojedinačni, ovaj mutevatir. Radimo li po jednom i po drugom? Vjerujemo li? Vjerujemo. Igramo li se s jednim i drugim? Ne. To su riječi poslanika definitivno. Međutim, ovaj mutevatir je jači. A Kur'an je jači mutevatir od bilo kog hadisa koji je došao. To je najjača vrsta mutevatira koja može biti. Jel u red? S te strane, naravno, mi ovo govorimo zato što znamo, jel tako, kome pričamo? Ne kažemo, jel tako, da kažemo to što oni danas kažu, mi smo Kur'anđije. Sledimo Kur'an. Ne sledite vi ništa. Vi ne sledite ništa. Vi da sledite Kur'an i da ste pročitali u Kur'anu, ne možete preći nikako stranica, a da se nešto ne spominje na način što ukazuje na sunnet. Međutim, to je najlakši put da se udari na Kur'an. Da odvojiš sunnet od Kur'ana i nakon toga možeš onda lahko udariti na općenitost Kur'ana. Ali Kur'an u mnogo slučaja tako općenit, pa ćeš klanjati podne jedan rekiat i niko te može prigovoriti. No tako. Pola rekiata da klanjaš. Pola rekiata. Ne možeš, ja sam klanjao podne živio. A ti mi otvori Allahu knjigu i dokaži mi da tamo piše 4 rekiata. I on to nikad dokazati ne može. Tako je po pitanju zekijata. Kada 5 maraka zekijata ima 10 miliona, jesam dao zekijat, jesam. A nije to dovoljno, kaže, to vam nije problem. Samo mi ti otvora Allahovu knjigu i nađi gdje to piše da nije dovoljno, ja odmah, ja sam spreman da ti više. Tako. Spoji ženu i tetku, njenu, kaže, to ne piše u Allahovu knjigu. Ne piše. Došlo su na to, tako. I zato se onda igraju, nema Mehdija, nema silaska Isa alejhiselam, jer Kur'an nije u tom pogledu 100% jasan. Deđala pogotovo. I slično tamo. Kaže, o Kjab, kaže, obraduj se najboljem danu, otkako je te majka rodila. Kaže Allah posljednji od tebe od Allaha, kaže ne, već od Allaha. Sve ovo što smo spomenuli do sada ukazuje znači da je poslanik sam čovjek, da ga je snalazilo ono što snalazi ljude, da je imao potrebu za hranom, pićem, spavanjem, jelom, da je mogao biti bolestan, ili tako, da je mogao proživljavati ono što proživljavaju ostali ljudi. Ali je dobio objavu i kroz to svjetlo ko posmatra poslanika sa osaleme neće pogriješiti. Znači, on će udovoljiti svome gospodaru Azzawajal kada je u pitanju njegov odnos prema Rasulullahu s.a.w. Dobro. Nakon toga imamo jedno pitanje, a to je, tiče se poslanika s.a.w. Da li je on prvo stvorenje Allahov? Da li je poslanik sa osvijem prvo, pošto on najbolji čovjek, je li tako? Da li ga je uzvišen Allah prvi stvorio? Jer najbolji bi trebao da bude uvijek šta? Prvi, je li tako? Pa, u vezi s tim, postoje mišljenje da je poslanik sa osvijem prvi čovjek koji je stvoren. Da je on prvo Allahovo stvorenje, zato što je najbolji, stvoren je i onda na takvom jednom ubjeđenju ljudi su izgradili dodatna onda ubjeđenja koja se tiču, vežu se za to ubjeđenje. Međutim, to mišljenje nije osnovano. Nije osnovano, to mišljenje je neispravno, ništavno. Znači, da je poslanik sa osvijem prvo Allahu stvorenje. A to zastupaju neki učenjaci iz sufijskih redova, poput Al-Hallađa. Al-Hallađ, Sejn ibn Mansur, on je umro 309. hidžreske godine, a Bagdadu je živio. Njemu se pripisuje da je zastupao utjelovljenje, panteizam, utjelovljenje gospodara u čovjeka. I ostale stvari zbog koji su ga mnogi učenjaci proglasili otpadnikom od din islama.
On je rekao, poslanik je bio prije nego što je bilo šta drugo stvoreno i kaže, on je bio prije nego što je bilo prije. I on je poslije nego što je poslije. I on je poslije nego što će biti poslije. To ste tako, tako ovaj, filozofiranje, tako ja, ne možeš razumjeti. Ovaj, mora čovjek dobro biti komplikovan da bi to razumio. Tako. Allahovom poslaniku dolazi pustinjak, ništa ne zna. Pouči ga, kidi, kaže, Allah te nagradio, Muhammed, i na vrat. Mu'min, vjernik, ode, ništa. Tako je, jednostavno. Imate danas definicija, kad ljudi definišu određene definicije, ovaj, čovjek se upita, kaže, sam ja deli muslimana koja to poreknem sve? Kako će ja tu definiciju zapamtiti? Znači, jednostavna akida, jednostavno ubjeđenje, jednostavno za shvatiti, razumjeti i za primijeniti. Bez, znači, bilo kakvih komplikovanja. I to je stav Ibn Arabija, Muhyiddina, koji je isto tako rekao da je poslanik Salosaleme prvo stvorenje i da je stvoreno od Allahove svjetlosti. Allahu nuru semavati ul ard. Tog nura je stvoren ko? Poslanik Salosaleme. Tako je rekao u svome dijelu Al-Futuhatu Al-Mekija, u svome poznatom dijelu. Ovaj, i on je kod Sufija slovi kao najveći šejh, kao vrhovni autoritet. Međutim, mnogi islamski učenjaci su tako se kritički na njega osvrtali, a veliki broj njih isto tako smatrao ga da je izišao van okvira islama. Znači, ovo su stavovi učenjaka. Da ne bih rekao da dolazite, vi tekfirite ljude. To su učenjaci kazali. I o tome su zapisali zasebna djela. Imam el-Bihai i drugi napisali djela o tome. Pa ovaj ispomnjalo, znači, učenjake koji su to kazali zbog izjava koje znači, imaju. Kažu da je poslanik Salosalem prvo znači stvorenje na zemlji, da je stvoren od Allahove svjetlosti. Isto tako kaže Debag, on je isto tako jedan sufijski pobožnjak. Abdulaziz Debag, poznat kao Debag, on je isto rekao da je poslanik Salosalem znači ovaj prvo Allahovo stvorenje. I neki drugi su to kazali. Naravno, ovo je, mi ne sumnjamo da oni koji su to kazali da su željeli šta? Pokazati svoju ljubav prema poslaniku. To je sve u redu. Dok u momenta nije problem da čovjek iskazuje svoju ljubav prema poslaniku i da mu da njegovo mjesto koje zaslužuje i pravo. To nije što nije problematično. Ali se ne smije u tom momentu, ne smije se u tom pogledu, znači preći granica, pa da se poslaniku pripisuje ono što nije osnovano. Došlo je u hadisu Ebu Hurejre da je poslanik Salosaleme rekao, ja sam prvi poslanik, ja sam prvi poslanik koji je stvoren, a zadnji koji će biti poslan. U drugoj spredaji kaže, ja sam prvi čovjek koji je stvoren, a zadnji koji će biti poslan. Ovako je izbilježio Imam Tabarani u svome dijelu Musab Šamijin. Tako je zabilježio ovaj, Imam Ibn Adi i drugi u svom djelu Kamil. U lancu prenosilaca ovoga hadisa imaju Said ibn Bešir, ima Huleid ibn Daleč. Za ovu obadvojicu učenjaka hadijski stručnjaci su kazali su nepouzdani. Poput imama Ahmeda, poput Ibn Ma'ina, poput Enesaija, poput Darekutnije, Ibn Hadžara, Zehebija i ostali pravnika, kažu da su nepouzdani jedan i drugi. Tako da je ovaj hadis kao hadis nepouzdan, neispravan i ne može se prihvatiti hadis koji ima jednu mahanu u svome lancu prenosilaca, a kako hadis koji može imati dvije, kako hadis, onda se prihvati hadis koji ima u sebi, znači dvije mahane. A وإذ قال ربك للملائكة إني جاعل في الأرض خليفة قالوا أتجعل فيها من يفسد فيها ويسفك الدماء ونحن نسبح بحمدك ونقدس لك قال إني أعلم ما لا تعلم. I kad je rekao uzvišeni Allah, kaže, ja ću na zemlju učiniti koga? Namjesnika.
Pa su meleki se iznenadili tome, kažu, nisu oni, nego jednostavno ovaj namjesnik će biti neko ko ne čini. A to je bio ko? Adem, jel tako? Čovjek. Nije poslanik, ali sam bio, jel tako? Pa je naredio uzvišeni Allah, وَيْتْكَالَ رَبُّكَ لَنْ مَلَائِكَةِ إِنِّي جَعِلٌ بَشَرًا مِنْ تِينَ. Kaže, ja ću stvoriti čovjeka od čega? Od zemlje. فَيْدَا سَوَّيْتُهُ وَنَفَحْتُ فِيهِ مِرُوحِ فَقَوْ لَهُ سَجِدٍ. Pa kad ga stvorim i udahnem u njega od svoga ruha, vi, kaže mu, padnite na seždu. Kome je sežda bila? Adam. Stvorit će čovjeka od zemlje, prvi čovjek koji je stvoren od zemlje, tako, poslanik nije stvoren od zemlje direktno. Mi smo potomci onoga koji je, zato mi kažemo, mi smo šta? Od zemlje. Nije od nas niko od zemlje stvoren. Nego je stvoren na način kako uzvišeni Allah opisao, od prezrene kapi, jel tako? Međutim, budući da je naš praotac stvoren od zemlje, mi se time pripisujemo da smo šta? Stvoreni od zemlje. Protiv, nije niko od nas jel tako, od zemlje stvoren direktno. Pa kada je sečda učinjena ova Ademu, je li ona učinjena Ademu ili poslaniku sallallahu alejhi ve sellem? Ademu. Ko je bio preči da mu bude učinjena sečda? Poslaniku sallallahu alejhi ve sellem ili Adem? Poslanik sallallahu alejhi ve sellem. Pa je, znači, ovaj kontekst tam hadisa je neispravan, kako je lanac prenosilaca neispravan, tako neispravan i šta? Sami metni ili tekst hadisa je neprihvatljiv. Jer hadis da bi bio ispravan, on mora, znači, ispuniti uvjete da nema u sebi iznimnosti. Da nema iznimnosti. Da nije oprečan nečemu što je vjerodostojnije od njega, što je jače i slično. I slično, jeli, tome. Uzvišen Allah, kaže, stvorio, kaže, stvorio čovjeka od zemlje, pa su ljudi došli onako, različite vrsta zemlje. Pa su ljudi došli onako kakva je zemlja. Ima crnih, ima bijelih, ima blagih, nježnih, ima onih krutih i osorih, ima dobrih, loših, ima i oni koji su između toga, ima svakakvi. Ali stvorio čovjek od zemlje, stvorio koga? Adema. Stvorio je, jel tako, Adema. I na sudnjem danu u hadisu koji govori o šefatu. Šta će ljudi uraditi? Doći je li tako Ademu i kažu, ti si, kaže, otac ljudi. A u drugom se predi kaže, ti si otac čovječanstva. Kod Buhari, kod muslima. Ti si praotac ljudi. Nije rečeno poslaniku, da bi bio poslanik, sam prvi koji je stvoren, je tako? Pa su obratili se Ademu. I došlo od Isu da je uzvišen Allah stvorio Adema, da je bio 60 podlaktica u visinu. Pa je rečeno, idi, kaže, do ovi ljudi, kaže, do one skupine meleka, misli se, i po selami, kaže, kako ti odgovori, to će biti selam ili pozdrav tvoj i tvome šta? I tvojem potomstvu. Pa je otišao do njih. Pa je Adem, taj prvi koji je stvoren, je otišao do njih i čuo selam i slično tome. A nije, znači, bio niko drugi, jeli? Nije bio niko drugi od ljudi. Pa ovo ukazuje da je kontekst hadisa neispravan, a prije toga je lanac prenoslaca neispravan. Kad je lanac neispravan, ne trebamo gledati opće u kontekst hadisa. Koliko god lijepo da djelao privlačno, slatkoriječivo se vidjela, vidi se to u hadisima i zato se kaže najpametniji ljudi su bili oni koji su lagali hadise na poslanika. Jer on je morao smisliti hadis tako da ne bude šta. Da tu nema nekakvih plaho kontradiktornosti, da nema da bude to i da to odgovara, neko dok čuje riječ kaže ovo nije Muhammed ali sam ovako rekao, on ovako ne priča. Tako. Odmah to se primijeti, to učenjaci lako odvoje. Pa su morali biti pametni, iako ta je pamet, kažemo, bila ograničena, jer ne može biti potpunog razuma onaj koji izmišlja na poslanika. Tako. Ali on zgovorili, kažu, mi ne lažemo na njega, mi lažemo njemu. Njemu u korist. Korist kome? Poslanika. Nije laž na poslanika. Kao poslanik treba nekoga šta da mu da pomogne, jel tako, u njegovoj poslanici misiji, jer to što je on došao nije potpuno, nije to baš, jel tako, uobličeno kako treba, pa ćemo mi to popuniti, jel tako, te preznine. Što je batil samo po sebi.
Dobro. Nastavit ćemo šalavu na narednom predavanju. Allah ta'ala. Salim ala Muhammed. Ala alihi wa sallam.